Broj pacijenata koji se tokom vikenda obratio zaposlenima u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć menjao se iz dana u dan. Prema rečima doktora Aleksandra Kličkovića, direktora Zavoda, u petak je evidentirano više od 60 terena. U subotu se taj broj smanjio na 40, a juče je bilo 50 intervencija. Uglavnom menjala se i patologija, ali u toku jučerašnjeg dana najveći broj pacijenata su bili hronični opstruktivni pacijenti, asmatičari, zatim srčani bolesnici i pacijenti koji imaju problema sa reumatskim tegobama. Kličković naglašava da pacijenti lakše podnose prelazak iz toplog u hladan period. Ipak, kako navodi, postoji određena grupa onih na čije zdravstveno stanje utiče promena vremenskih prilika. Asmatičari, naročito u ranim jutarnjim satima i uveče, mogu da dobiju nešto češće napade gušenja, pacijenti koji boluju od angine pectoris, kao i pacijenti koji imaju problema sa reumom, takođe će osjećati tegobe. Što se tiče meteoropata, kod njih će dolaziti do nešto češćih glavobolja, promena raspoloženja i problemi sa snom. Direktor Zavoda za hitnu medicinsku pomoć objašnjava da je potrebno par dana da se organizam usled temperaturnih oscilacija aklimatizuje. U tom periodu, dodaje Kličković, pacijenti ne bi trebalo da se izlažu težem fizičkom naporu, već bi trebalo da šetaju, umereno konzumiraju hranu i piće i uzimaju odgovarajuću terapiju. Redovna kontrola kod izabranog lekara se podrazumeva.